Učenici tehničke škole napravili su uređaj za ispitivanje benzinskih dizni. Na ovom projektu radili su 6 meseci. Simulira rad benzinskih dizni, tako da možemo da analiziramo maglu koje same dizne prave. Takođe možemo da gledamo i količinu goriva koje dizne puštaju, pa veoma lako možemo da ustanovimo ako je neki od injektora pregoreo ili je začepljen. Takođe naš uređaj ima funkciju, ukoliko se sipa adekvatna tečnost, da mogu dizne otovo se operu. Što je poboljšanje u odnosu na komercijalno uređaj koje već postoje. Kao kontroler, to jest kompjuter koji upravlja ovom elektronikom, koristili smo Arduino Uno kontroler. Na njega je upisan kod koji je sličan, koji se kuca u programskom jeziku, koji sličan je C++ programskom jeziku. Tokom rada smo vršili simulaciju Proteusu, programu za simulaciju elektronike, kome takođe i kod može da se simulira. Vršili smo merenja osciloskopom da vidimo da li sve ide kako treba. Primjena je da se ispitaju benzinske brizgaljke kako rade, koja je začepljenja, koja je pregorela i tako to. Materijal od kojeg smo pravili, to je materijal od radničkih automobila koje smo nalazili na otpadu. Učenici kažu da je njihov projekat sklop programiranja autoelektrike i mehanike. Mentor trojice maturanata koji se školuju za obrazovni profil elektrotehničar za elektroniku na vozilima je profesor Darko Bjelopavlić. Učestvovati na ovom takmičenju jeste jako kompleksno, jer je znanje potrebno za ovako nešto multidisciplinarno. Zahteva znanje iz raznih oblasti. Tako da možemo slobodno reći da je učestvovati na takvom takmičenju znanje potrebno i iz mehanike, i elektronike, i elektrike, i energetike, čak iz poljoprivrede. Na ovogodišnjem takmičenju Galaksija Kup učestvovalo je više od 130 učenika i mentora iz tehničkih škola iz Srbije. Osim ovog, na takmičenju je učestvovao još jedan tim tehničke škole u kome su bili Jovana Spasić i Jovan Jonić, a njihov mentor je profesor Bojan Ćirić. Oni su učestvovali sa projektom Kontrola robotske ruke.